U vijestima u pola sedam pogledajte. Da li je milionska pomoć vlade kupila socijalni mir u institutu Igalo i kako izvršna vlast planira da iščupa ovo preduzeće iz dugova vrijednih 30 miliona eura? Bivši odbornici pokreta Evropa Sad traže izmjenu koalicijonog sporazuma i funkcije u izvršnoj vlasti. Nakon što je Ministarstvo poljoprivrede riješilo problem ljekara, cijenom otkupa mlijeka nezadovoljni i farmeri. O ovim i ostalim temama više u pola sedam.